بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقائنا الجديد. Dobrodošli na naš novi čas iz predmeta islamsko vjerovanje. Stigli smo do poglavlja o imanu, definiciji imana, određenim stvarima koje ulaze u iman, koje kada ih nema poništavaju iman ili ga krnje. Uglavnom, ko želi da uđe u ovu tematiku uopšteno, neka se vrati na prethodni čas, jer mi smo stigli otprilike do pola. Znači, do ovdje. Ovo smo radili. Šta spada u iman? Djelo srca i govor srca i djelo tijela i govor jezika. Sada nastavljamo još polovinu i nakon toga da govorimo o skupinama koje su skrenule po pitanju imana, koje se dijele na al-wa'dije wal-wa'idije, koji su pretjerali ili su popustili, na murđije i wa'idije, a wa'idije su mu'tezile i haridži. Uglavnom, iman, s obzirom da u njega spada šarijatski, s obzirom da u njega spada po šarijatskoj definiciji govor i djelo, unutrašnje i vanjsko, znači govor srca koje je ubjeđenje, djelo srca koje proističe iz tog govora, to jest iz tog ubjeđenja, i bez kojeg ubjeđenje nije ispravno. Zatim iz tog govora srca nužno proističe, ako je ispravno i nema prepreke, djelo tijela i govor jezika. Pa onaj koji ne govori, to jest koji ne odbija da izgovori šahadet, on je kafir, makar tvrdio da mu je u srcu iman kao brdo. To njegovo djelo srca za koje tvrdi da postoji je šerijatski ništavno, jer nije proizvelo onaj minimum bez kojeg ne može biti musliman. Isto tako onaj koji odbija da čini bilo šta od islama, mimo šahadeta, a tvrdi da u srcu ima veliki iman i da mu je srce puno bogobojaznosti, on sam sebe vara, jer njegova djela ukazuju na nepostojanje djela srca, njegova djela tijela ukazuju na nepostojanje ili na ništavnost ili na totalnu slabost djela srca, minimalnih djela srca, koja nužno proizvode djela tijela. A to nepostojanje djela srca nužno ukazuje na nepostojanje ubjeđenja i to jest vjerovanja. To jest može da on vjeruje teoretski, ali Iblis vjeruje teoretski, on zna, on ima djelo srca, odnosno govor srca. Ali taj govor srca, odnosno ubjeđenje da Allah se može i da će biti proželjen na sudnjem danu, a on to zna 100%, znači zna, ne samo da vjeruje, nego zna 100%, to kod njega nije proizvelo do potrebna djela srca i samim tim taj njegov govor srca je ništa. Odnosno, to njegovo ubjeđenje je ništa, ono šarijatski, na vagi šarijata, to je kod Allah, jako teoretski postoji. Tako da kada kažemo da ne postoji djelo srca ili ne postoji govor srca, jer ne postoji nužno, ono što nužno proističe od govora i djela vanjskih, mislimo na šarijatsko nepostojanje i šarijatsku ništavnost, to je da kod Allaha se ne važi. Kao što kaže Ibn Qayyim, kada bi čovjek u srce pucao od straha od Allaha, a ništa od djela ne radio, on je kafir, ide u džahennem. Znači, čovjek nekad sam sebe laže da ima neka djela srca, a nema i na tomu ukazuju djela tijela koja su kontra tim djelima srca za koja tvrde da ima, djela tijela koje su suprotnost djela tijela koja su suprotnost tim djelima srca za koja tvrde da ih ima, ili djela tijela koja nužno proističu, ako ima ti djela srca, iz tih djela srca. I čije nepostojanje ukazuje na nepostojanje djela srca koja iziskuju ta djela tijela. Pa čovjek ima djelo srca, tvrdi da ima djelo srca. Strah od Allaha, ljubav prema Allahu, čežnja za Allah, ljubav prema džennetu, a ništa ne radi od onoga što Allah voli. On sam sebe laže. Možda on i da vjeruje da ima govor srca, ali djelo srca nema. Ili ima nešto što on misli da je djelo srca, a ono to nije. Jer da ima stvarno djelo srca koje proističe iz vjerovanja da će biti proželjen na sudnjem danu,
on bi radio minimum onoga što ga čini muslimanom. Ili minimum onoga bez čega ne može u džennet, bez da bude kažnjen. Tako da vanjska djela nam ukazuju nama samima na kojem smo stepenu dijela srca. I rekli smo da iman obuhvata sve to i da on ima 3 stepena koji imaju razne nijanse. To je bazni iman ili osnova imana, zatim vađib iman koji obuhvata obavezna djela srca i obavezna djela tijela, a krnji ga neispunjavanje obaveza ili činjenje harama, dok onaj bazni ruše kufrovi širkovi. I imamo pohvalno, odnosno al-kemal, al-mustahab, to jest pohvalna djela srca i pohvalna djela tijela koja čine pohvalnu potpunost imana. Imamo obavezna potpunost i pohvalna potpunost. I tu pohvalnu potpunost imana krnji izostavljanje suneta ili činjenje mekruha. A nekada i činjenje onoga što je preče da se ne čini, makar i ne bilo mekruha. Uglavnom, ta 3 stepena treba imati na umu. Jer rekli smo da ukoliko se negira u nekom od šerijatskih tekstova, odnosno ajeta ili hadisa, iman zbog nekog djela ili zbog nečinjenja nekog djela, nekad se misli na negiranje osnove imana, i naveli smo primjere u prošlom predavanju, nekada se misli na negiranje obaveznog imana, i to smo radili primjere. Tu može da se navede poznati primjer da čovjek ne čini blud, a da je mu'min dok ga čini, misli se na negaciju obaveznog imana, a ne na negaciju osnove imana. A nekada se negira, to jest nekada se negacijom imana misli na negiranje pohvalnog imana, pohvalne potpunosti, i sve smo to objasnili u prošlom času i naveli smo primjer. Sad, iman je tefadal, kao što piše ovdje, tefadal znači da može biti jači iman, može biti manji, slabiji iman, što je poznato. I on je tefadal, to jest bude jači ili slabiji i u osnovi i u obaveznom tom dijelu i u pohvalnom dijelu. U osnovi imana je tefadal, to jest neko je potpunije osnovi imana od nekog drugog. Ukoliko pod osnovom ne mislimo na onaj minimum bez kojeg se ne može biti musliman nijekom slučaju, već na onaj minimum bez kojeg se ne može biti musliman nakon uspostave dokaza. Poput recimo imana u pojedinačne meleke koji su spomenuti u Kur'anu, pa onaj koji vjeruje u postojanje svih meleka koji su spomenuti u Kur'anu i sunnetu, je potpunije osnove imana od onoga koji ne zna za njih, već samo čuo da postoje meleki. Znači ima onaj minimum, ali ne zna za ove druge meleke koji su u čije vjerovanje također obavezno i čije bi negiranje nakon uspostavljanja dokaza bilo nevjerstvo. Tako da se u samoj osnovi imana ljudi razlikuju. Zatim u obveznom imanu ili imanul vađibu, ili obavezna potpunost imana, i u njoj se ljudi razlikuju. Shodno tome koliko ko ispunjava vađiba ili izbjegava harama. Pa što više čovjek ispunjava vađiba i izbjegava harama, to mu je potpuni taj obavezni dio imana. A obratno, što manje čini vađiba, što više čini harama, to mu je krnjavi taj dio imana, sve dok ne ostane samo na osnovu imana ili dok ga ti grijesi ne odvedu u kufr. I neka čovjek čini vađib i kloni se harama, ali konkretni grijeh neki ga odvede do zamke u koju opadne i čovjek izađe iz vjere. Što je poznato, znači ljudi imaš koji se slijede svoje strasti, fitna su im žene i ne znam ti šta, i ne čini dovoljno sebeba da se kloni tih protjeva, i zbog te fitne čovjek ode u kufr. Jednostavno sjeća sebe neku tjeskobu i na kraju ostavi vjeru u potpunosti. Tako da grijesi su pismonoše kufra, ogranci kufra, koji vode čovjeka u nevjerstvo, ako na vrijeme ne poduzme sebebe da se spasi.
Tako da nije uslov da ostaneš potpuno bez obaveznog imana da bi postao kafir. Ponekad jedan grijeh može odvesti u to da postaneš kafir. Odnosno da učiniš neki kufr zbog kojeg postaneš kafir. I znam ljude koji jednostavno kaže nisu mogli da se odupru nekim grijesima i onda grizla savjest i kako da se kurtališe savjesti, jednostavno stavi sve od vjere. Kaže ne mogu ja da idem sa djevojkom i da klanja. I ostavi namaz i postane kafir. Tako da je to paradoksalno. Mislim, nije čovjek shvatio neke stvari, onda ga Allah iskuša. Neki jednostavno poreknu sve. Imaš ljudi koji su primili islam i stalno se žali da imaju fitnu sa ženama i jednostavno zbog slijeđenja strasti otišli su u kufr, zanegirali su mnoge stvari. Ajete, hadise, islam, poslanik i tako dalje. Tako da su grijesi opasni. Ponekad jedan grijeh odvede u neke stvari koje te izvedu iz vjere. I također ljudi su različitih stepeni u pohvalnom imanu, shodno tome koliko imaju mustahabata, odnosno sunneta, i koliko izbjegavaju mekruhata. I to je, znači, babul ihsan. Babul ihsan, onaj najviši stepen, koji također u sebi ima nijanse i stepene. Zato ovdje kaže ahluhu mutafadilune fihi, to jest oni koji posjeduju iman se u njemu razlikuju i fi asli iman i fil iman il vađibi i fil iman il kamil. I na to je, to jest na ove tri stvari je Allah subhanahu wa ta'ala u mnogim mjestima u Kur'anu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mnogim mjestima u sunnetu ukazao. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Zatim smo dali knjigu onima koje smo odabrali od naših robova. Pa su neki nepravedni prema sebi. To su oni koji krnje svoj obavezni iman. ومنهم مقتصد. Neki od njih imaju obavezni iman, znači čine vađibe, klone se harama, ali nemaju mustahabata. Imaju tu i tamo. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. A neki od njih su prvi. Imaju prvenstvo, znači čine puno mustahabata, odnosno pohvalnih djela i putuju ka Allah subhanahu wa ta'ala velikom brzinom u tom duhovnom putu duhovnog uzdizanja. A ispod ovih, one koje nije Allah odabrao, su kafiri koji nemaju aslul iman. Jer ovdje kaže, alladhina stafejna min ibadina. Znači imaju oni koji spadaju u kategoriju koja nije odabrana. To su kafiri. Jer ovdje naveo tri vrste vjernika, tri vrste robova koje je odabrao. Zalimu li nefsihi, muqtasid, wa sabiqun bil khairat. Znači ima i ona skupina koju nije odabrao, a to su oni koji su ispod ovoga zalimu li nefsihi, odnosno kafiri. Odnosno, koji nemaju ni asli iman. Sljedeća mesela jeste al-istithna'u fil iman, odnosno kada čovjek smije da kaže, a kada ne smije, ja sam mu'min inša Allah. Čovjek ne smije da kaže ja sam mu'min inša Allah ukoliko time cilja sumnju u vjerske postulate, vjerske ruknove. I to je kufr. Ja inša Allah verujem u smislu da sumnja. Znači kad kaže inša Allah u smislu sumnje, nije siguran u neki od imanskih ruknova. Dok ukoliko pod inša Allah cilja da je mu'min inša Allah u smislu da ne zna da li mu je primljen taj iman kod Allaha, znači u smislu poniznosti, skromnosti i nehvaljenja sebe, onda je to obavezno. Jer ti ne smiješ da tvrdiš da si ti da si ti znači 100% ušao u džennet. Tako, na to cilja, da inša Allah ću ući u džennet, a sam mu'min, to jest onoga imana koji će ući u džennet,
100%, onda, inša Allah, se podrazumijeva. I vađib je da se podrazumijeva. Znači, čovjek ne smije da tvrdi da je on vjernik kod Allaha u smislu da mu je sve to primljeno i da je završio svoje štime. Da je, znači, 100% u džennetu. Već se nada i živi između nade i straha. Znači, ja sam mu'min, inša Allah, to jest, inša Allah, ću ući u džennet. I inša Allah, ću umriti na ovome i ući u džennet. Također, imamo, kada neko kaže, ja sam mu'min, inša Allah, u smislu tebarruka. U smislu tebarruka. I to je dozvoljeno. Tebarruk spominjanjem riječi inša Allah. To jest, radi bereketa kaže inša Allah, to jest, ono se podrazumijeva, ali on će da kaže da nije Allahove milosti, da sam vjernik, ne bi bio vjernik. Pa sam ja Allahovom milošću, to jest Allahovom voljom, vjernik. Na to mislim. U tom slučaju je dozvoljeno da kaže inša Allah. Tako da ljudi pod inša Allah imaju različite nijete. I ko to nema u obzir, može da upadne u problem. Dok su mu tekelimi, neki mutekelimi su tekfirili ljude ako kažu ja sam mu'min inša Allah. Tekfirili su da kažu on sumnji. A ne mora znači da sumnji. Već je obaveza da čovjek pod tim cilja ispravna značenja, a zabranjeno čini da cilja neispravna značenja. Pa ako je sumnja u pitanju, ako cilja sumnju, da je opasno. Ako ne cilja sumnju, nego cilja da je ponizan, znači da ne tvrdi da je on mu'min kod Allaha, da je potpuno iman. Kaže ja sam mu'min inša Allah, u smislu potpunog imana, mustahab potpunog imana, onda je dozvoljeno. U smislu da se nada da on potpunog imana kod Allaha, ili u smislu da će umreti na tome i ući u džennet 100%. I, znači, i to je lijepo da kaže, a obavezno da podrazumijeva da će to biti Allahovom voljom. Jer on je Allahovom voljom vjernik, a nešto je on mnogo dobar. Znači, to je čista Allahova volja, Allahova milost. Zatim, kako grijesi utiču na iman, one grijesi krnje obavezno potpunost imana. Ali ostaje ona osnova. Ostaje osnova koju ruši kufr ili širk. To je ruši kufr, uopšte širk spada u vrste kufra. Znači ruši ga sve što izvodi iz vjere. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Allah neće oprostiti širk, a oprostit će ono što je ispod toga onome koje on hoće. Ako širk učini, on je iznio veliku potvoru na Allah subhanahu wa ta'ala. Tako da ponovimo ovo zadnje. Al-istithna'u fil iman jeste dodavanje riječi inša Allah kada kažeš ja sam mu'min. I ukoliko ciljaš sumnju, to je kufr. Ukoliko ciljaš potpuni iman, ja sam potpunog imana inša Allah. Kada kaže ja sam mu'min inša Allah, misliš ja sam potpunog imana. A to se kod nas inače misli, ja sam mu'min inša Allah u smislu, ili u smislu da ti je primljeno kod Allaha to što si vjernik, što si musliman, ti je primljeno kod Allaha, ili u smislu potpunog imana. Ili u smislu potpunog imana. Ili u smislu da ćeš umreti na tome. Ako ciljaš da si Allahovom milošću vjernik, to je dozvoljeno, s tim da je obavezni dio da ciljaš da si mu'min u smislu da ćeš ući u džennet. U smislu da ćeš ući u džennet ili da ti je 100% primljeno kod Allaha, to znači da si završio, što bi rekli kod nas. Uglavnom, ova mesela je lahka i neki mutekelimi su napravili oko nje veliku polemiku i početi jedni i drugi da tekfire, zbog toga što ovi kažu dozvoljeno je da kažeš ja sam mu'min inša Allah, ovi kažu nije dozvoljeno da kažeš ja sam mu'min inša Allah, pa su zabranjivali
onima pripadnicima svog mezheba da žene pripadnike onog drugog, to je pripadnice onog drugog mezheba, zato što oni tamo kažu ja sam mu'min inša Allah, ako nas je to kufur i tako da. Sve to je širenje priče bez potrebe i neshvatanje tematike koja je jednostavna. Koja je veoma jednostavna. A Allah subhanahu wa ta'ala nekad učini da čovjek koji je inteligentan i puno zna ne shvati neke jednostavne stvari iz nekog razloga. Iz nekog razloga kojeg Allah subhanahu wa ta'ala zna. A pogotovo oni koji uđu u razne filozofije, pa im se stvari koje su jednostavne zakomplikuju. A ljudi vole da komplikuju jednostavne stvari. Jer mu dosadno kad je sve jednostavno. Ili kad su krupne stvari jednostavne. A krupne stvari treba da budu jednostavne. Što kaže Ali radijallahu anhu, znanje je tačka koju su umnožili neznalice. Jer zašto jednostavno kad može komplikovati? I onda ih je Allah iskušao pa su upali u novotarije, u vjerovanju i onda su jedni drugi tekfirili zbog trivialnih stvari. A onda optužuju, kažu vehabije su tekfirovci. A oni, Ešarije Maturidi, su više tekfirili ljude nego ne znam ti kakav Haridžija, kamoli neko drugi. Kamoli Selefi. Tako da Allah iskuša ljude onime zašto drugi optužuju nepravedno. Uglavnom, ova mesela je bila dugo vremena predmet polemike među raznim skupinama. Mi smo objasnili kako to nije neka komplikovana mesela i kako treba da čovjek detaljno pojasni šta nečim cilja kada nešto kaže. I kada se to detaljno pojasni, onda se sve stvari slažu i sve stvari su znači, u skladu, u međusobnom skladu. Zatim imamo skupine koje su skrenule po pitanju imana. Men dalle fi babil iman. Imamo wa'idije i murđi'ah, ili wa'dije. Wa'id i wa'd. Wa'id, znači wa'idije od riječi wa'id, znači prijetnja. Znači oni koji su dali prednost ajetima, šerijskim tekstima, ajetima i hadisima kojima se prijeti. Imamo wa'dije ili murđije. To su oni koji su dali prednost tekstima kojima se obećava. Ajetima i hadisima koji obećavaju oprost, jednostavno obećavaju spas i oprost. Wa'idije su Haridži Mu'tazili. Oni tekfire žestoko. Tekfire i murđije, ali zbog drugih stvari, ne zbog osnove, zbog same definicije imana, već zbog nekih drugih stvari, između ostalog pogrešnog shvatanja svojstava Allaha i pogrešnog shvatanja onog malo prije istisnafil iman, izuzimanju imana i tome slično. Jer ko svoje vjerovanje ne izradi na sunetu, izradit će ga na novotariji i onda će upasti u mnogo gore od onoga od čega je bježao. Pa bježi od ispravnog tekfira i upadne u neispravni tekfir. Bio to politički tekfir ili bio to akaidski, novotarski tekfir ili neki deseti. Zatim kažemo da wa'idije ili oni koji su pretjerali i dali prednost tekstovima prijetnje odnosno na tekstove obećavanja su Mu'tezile i Haridžije. Mu'tezile su se također podijelili na Mu'tezile Bagdada i Basre, pa su oni Mu'tezile Bagdada tekfirili onoga koga ne tekfiri, onoga ko ne tekfiri kafire i onoga ko ne tekfiri one koji ne tekfire kafire i onoga ko ne tekfiri onoga ko ne tekfiri onoga ko ne tekfiri kafire i tako do kraja. A Mu'tezile Basre su stajali kod ovog trećeg. Kažu kafir je onaj koji ne tekfiri kafira i onaj koji ne tekfiri onog koji ne tekfiri kafira, a zastajamo kod ovog trećeg, onoga koji sumnja u kufur onoga koji ne tekfiri kafira. Isto kao današnji Haridži. Pa su oni Mu'tezile Bagdada tekfirili Mu'tezile Basre, jer staju kod ovog trećeg. Ne idu lančano do kraja. A kafir je kod njih svaki veliki grešnik, odnosno on je na ovom svijetu ni tamo, vanjski i se prema njemu podiš kao prema muslimanu, a na ahiretu je vešno u vatri.
I kaže se po pitanju vanjskih propisa, prema njemu se hodiš kao prema muslimanu, po pitanju unutrašnjih propisa, propisa srca, on je menzele bejne menzele tein, ne kažeš ni da je kafir, ni da je mu'min, a na ahiretu on je večno u vatri. Haridže ga odmah u startu na dunjaluku nazivaju kafirom, spuštaju propise riddeta i kufra automatski na ovom svijetu prema njemu. I na onom svijetu kaže da je večno u vatri. Pa tako kažu Haridže, znači murtakibul kebire, harađa minel imane, wa dakhala fil kufri. Onaj koji, nije samo murtakibul kebire, kažu, ovo je standardna priča, da onaj koji čini veliki kufr, veliki grije. Ne, uopšte, oni se međusobno razlikuju, oni inače tekfire za vađibe. Ako činiš vađib, pa kamo da ako činiš kufr, ili veliki grije. Tako da kada se uđe dublje u njihovu analizu, potom ni prvi Haridže, oni su tekfirili Ali radijallahu anhu ne zbog toga što je učinio grije, nego što je učinio vađib, ili što je učinio mustahab, ili drugi ashabi koji nisu uradili haram, a to je tekfir, drugi ashaba, oni su i njih tekfirili. Tako da govor kako oni tekfirili samo zbog velikih grijeha nije precizan govor. To je samo uopšteno i ukratko, kada se govori, međutim, oni tekfire ljude i zbog grijeha, i zbog vađiba, i zbog mustahabba, i zbog islama, onoga što Allah naređuje. Tako da, to je zasebna filozofija, to je prema našem viđenju ehli sunneta. A prema njihovom viđenju, oni kažu mi samo tekfirimo zbog grijeha. Pa ovdje definicija njihovog vjerovanja shodno njihovom viđenju i priznavanju. Jer oni sami kažu, ko učini grijeh, veliki grijeh, on je kafir. Neki od njih kažu za mali grijeh, pošto su oni razišli na više skupina, imaju 10 skupina. A ono što je poznato, bilo dugo vremena, od mnogih od njih jeste, i na čemu se složi da mnogi od njih, jeste da tekfire zbog velikih grijeha po njihovom ličnom priznanju. A sa našeg aspekta, iz naše tačke gledišta, oni tekfire i za mustahabat, i za vađibe i tako dalje. Čim se protekvirili ashabe za stvari koje su, ne znamo da nisu grije, nego su propisane, znači neke su i vađi. Uglavnom, s njihove tačke gledišta i po njihovom priznanju ličnom, oni su protekvirili onoga ko čini velike grijehe i oni kažu izašao iz imana i ušao u kufr. I kafir na oba svijeta i ješno vatre tamo, a na ovom se svijetu ubije. Mu'tezile kažu, znači oni tekfire, znači sve svršto, oni tekfire čak i za vađib. Ti kažeš Allah je izgovorio Kur'an, oni kažu ti si kafir mušrik. Ti kažeš Allah subhanahu wa ta'ala radi što on hoće i kad hoće, oni kažu ti si kafir mušrik. Jer potvrđuješ Allahova svojstva. Tako da oni tekfire, s naše teške gledište, oni tekfire i za vađib. I znači, za najviše stvari akideski, oni tekfire. Ali s njihove tačke gledišta, oni tekfire samo za one koji čine kufr, ili tekfir za one koji čine veliki grijeh, ali ahiretski tekfire, ne dunjalučki. Pa kažu na dunjaluku, on je izašao iz imana, ali nije ušao u kufr. Pa je menzele bejne menzele tein. Na dunjaluku je menzele bejne menzele tein, što se tiče srčane definicije, odnosno suda o tvojoj unutrašnjosti. Menzele bejne menzele tein. A što se tiče suda o tvojoj spoljašnosti, u smislu ophođenja prema tebi, ophode se prema tebi kao prema muslimanu. Znači, neće da izvrše kaznu riddeta onome koji čini veliki grijeh. Ali, na sudnjem danu kažu, bit će večno u vatri. Tako da je razlika kod njih u ophođenju na ovom svijetu. Haridžije te odmah saseču, a ovi te ne saseču, već jednostavno te smeste u džehennem. Vječno. A na ovom svijetu te ostave. To su vaidije, oni koji su pretjerali u imanu, ali na onu stranu prijetnje, u stranu negiranja imana. Imaš nešto su išli u suprotnu stranu, u stranu potvrđivanja imana i onome kome treba i kome ne treba. Znači, ovi su prvi pretjerali imanu, negiranju imana i onome kome treba da se negira i onome kome ne treba da se negira. A ovi vaidije, koji su dali prednost ajetima i hadisima koji obećavaju oprost, džennet i tako dalje, oni su pretjerali u potvrdi imana i onome kome treba i onome kome ne treba.
To jest pa su potvrdili onome koje treba i onome kome ne treba. Oni se dijele na više skupina. Pa kažu, džehmije, oni kažu da je dovoljno da čovjek spozna, dovoljno da bi bio musliman. U tom smislu. Da čovjek spozna da postoji Allah, znači spoznaje, srčan spoznaje dovoljno, da bi bio musliman. Da bi bio mu'min. Da bi bio mu'min. Nakon njih imamo one koji kažu da je dovoljno da čovjek spozna i izgovori i one koji kažu keramije, oni kažu da dovoljno je da čovjek kaže makar unutra ne vjeruje. Što to znači? To znači da džehmije kažu da ako srcem znaš ono faraon i bliz i tako dalje, da je Allah Bog, ti si mu'min, makar ništa ne radio. I to je mezheb koji se danas forsira. Svako je mu'min. Svi smo mi mu'min. Svi ćemo mi u džennet. Svako je svojim putem. To je čisti džahmizam. Allah će nam suditi. Čak i ne džahmije ne vjerujem da su potvrđivali iman onome koji spozna Allaha na naopak način, kroz trojstvo i tako dalje. Već da onaj koji spozna Allaha, da je Allah jedini, da Bog jedini zaslužuje bude obožavan, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik, ali ništa od toga ne izgovori, on će u džennet. Ali onaj koji kaže da je 3 jednako 1, odnosno da je 1 plus 1 plus 1 jednako 1, čak ne bih rekao, ali opet mora da istražim, da čak ni džehmije takvog ne nazivaju mu'minom, kakvog mnogi danas moderni muslimani, poznacimo navoda muslimani, nazivaju mu'minom. Što je ranije bilo možda poznato od strane jednog ili dvojice ljudi. To je poslije došlo i zaživjelo sa Rumijem ili malo prije njega sa onim Ibn Arabijem. Oni koji su zagovarali vahdatul vudžud i jedinstvo svih vjera. Znači, kod prvih generacija džahmija dosta nisam naišao da su oni potvrđivali iman Jevrejima i kršćanima. Znači da kažu da je mu'min, šarijatski mu'min. Ovdje kažemo šarijatski mu'min, ne jezički, šarijatski. U smislu da je to kod Allah priznato. A opet bi to mora istražiti da bi se uvjerili da je baš tako. Jer ono što danas imamo na sceni jeste da neki ljudi potvrđuju iman, kažu on je mu'min i još mu to potvrdi i na ahiretu i na dunjaluku. Da je on mu'min na dunjaluku, a na ahiretu će biti spašen. Zbog tog imana, makar vjerovao na način kako vjeruju kršćani i na način kako vjeruju i židovi ili na način kako vjeruju tamo neki deseti. Što je katastrofa. I zato sumnjam da su stari džehmije uopšte vjerovali. A islamski učenjaci su tekfirili džehmije uopšteno, znači ove originalne džehmije. I zbog toga i zbog druge stvari vezane za Allahova svojstva imena koja su sve od reda negirali. Negirali su Allahovo znanje i sve što po nešto. Uglavnom, džehmije su najekstremniji murdžije. Danas imamo ekstremne džehmije. I tad su počeli sa teorijom vahdatul vudžuda i vahdatul edjan, odnosno jedinstva vjera, Ibn Arabi, i oni njemu slični, i tu je Rumi također poznat, i njemu slični. Ali danas, pogotovo u zadnje 2 stoljeća, a pogotovo danas, je popularno forsiranje toga i zapadne, poput Randona, zove istraživački centar pri američkoj mornarici. Oni su izdali brošure, odnosno knjigu, čitavu studiju na što treba da rade, na što treba da se fokusiraju, na čemu treba da rade u današnjem vremenu,
da bi se borili protiv ekstremizma, između ostalog i na forsanju sufijskih ovih tarikata i tih promodernističkih, sekularnih pogleda na islam, uz vršenje pritiska, i to je sve javno i objavljena knjiga i na tome rade već čitavom svijetu, uz pritisak na selefijske, kako oni kažu, fundamentalističke pravce koji islam tumači kako je objavljen. Tako da forsiraju ove poglede na svijet, to jest na islam i na svijet uopšte, koji su džehmijski ili ekstremno džehmijski. A to je da svi smo mi braća, sve je to ispravno, svako na svoj način da vjeruje i to je sve ispravno i svi su oni mu'mini i svi će u džennet na svoj način, ukoliko budu iskreni. Pa možda i oni neiskreni, možda na kraju blizu od u džennet. Wal-iyazu billah. Uglavnom džehmije, znači, imaju svoje stepene, danas je to dostiglo poodmakli stadiju u vremenu to jest u vremenu postmodernizma. Kada kažu niko ne posjeduje apsolutnu istinu, niko nema monopol nad džennetom i bla bla bla. Keramije, oni kažu da šerijatska definicija imana jeste izgovor jezikom, ali ako nema iman, to jest ako ne vjeruje srcem, on će u džehennem. Znači oni će da kažu, znači da neko ne pogrešno ne shvati keramije. To je izumrla sekta, pa sad protiv njih pričaju svi, jer je izumrla. A kad bi keramije danas postojale i imale političku moć, onda bi im tražili nove uilate. Inače, to je fenomen da sekte koje su izumrle, onda na njih se baca drlji kamen. Sekte koje imaju državu, koje imaju politički utjecaj, onda s njima traže opravdanja i uilati i tako dalje. Uglavnom, keramije kažu da je iman izgovor jezikom, u smislu da ko izgovori jezikom, šerijatski to se zove mu'min, ali na onom svijetu on će u džehennem. Ako nema srčano vjerovanje. Zatim imamo murđetul fuqaha, odnosno hanefije. Oni tvrde, to je Hamad ibn Abi Sulejman, zatim Ebu Hanife, zatim odreda skoro svi hanefije do današnjeg vremena, su murđetul fuqaha, zajedno sa Tahavijem, a to su oni koji kažu da je iman vjerovanje srcem i govor jezikom, bez dijela tijela. Dijela tijela proističu iz imana nužno, ali ne spadaju u definiciju imana. Neki tumače govor Tahavija u Risali iz Akide, da je ciljao nešto što se suštinski ne razlikuje od stava Ahle Sunneta, a to je da recimo dijela tijela nužno prističu iz imana, iako ne spadaju u definiciju imana. Pa dijela tijela, ako je čovjek izostavi, to on postaje kafir. Ne zbog toga što je dijelo tijela u okviru imana, ne zbog toga što dijelo tijela ukazuje na nepostojanje onog imana što spada u definiciju imana. Tako da na kraju dođe isti rezultat. Da čovjek ostavljanjem svih dijela tijela bude kafir, ali ne sa ovog aspekta, nego s drugog aspekta. Ne s aspekta što je negirao osnovu imana, jer dijela tijela spadaju u osnovu imana, već s aspekta što nepostojanje dijela tijela ukazuje da ne postoji njegova osnova imana, koja je šerijatski kod njega definicija imana. Pa mi definišemo osnovu imana, da i u osnovu imana ulaze dijela, u suštinu imana ulaze dijela, ne samo potpunost, nego i u suštinu dijela imana ulaze dijela, i zbog toga što ih čovjek ostavi, ako ih ostavi, on je srušio osnovu imana, jer od ruknova osnovi imana su i dijela, uopšteno dijela. Dok, recimo Ibn Abil Izz al-Hanafi, u onom šarhu Tahavijske akide, kaže da je hilaf lafzi, odnosno da i ovi što tvrde što definišu drugačiji iman, što kažu da djela ne spadu u iman, na kraju dolazi do istog rezultata, to je da stavljanje djela izvodi iz vjere, ali ne zbog toga što je srušio, što je samo stavljanje djela rušenje osnove imana, već ukazuje na nepostojanje onoga što je kod njih u definiciji imana, a to je govor srca i
i govor jezika. Tako da na kraju dođe na isto. Sad, rasprava oko toga je široka i dugačka i široka, da ne ulazimo u to. Uglavnom, kod ehli suneta, u osnovi imana spada i govor i djelo, i govor srca, i djelo srca, i govor jezika, i djelo tijela. To znači da čovjek ako ostavi sva djela, kad kažemo sva djela mislimo na ove ruknove imana, znači niti klanja, niti posti, niti daje zekijat, niti ide na hadž, ko sve to ostavi, on je kafir po konsenzusu selefa. Oko namaza ima razlika od tabiina pa na vam. A po ovim pitanjima da se ostavi sve ruknove posle šahadeta skupa, onda je kafir i kod onih koji su se razišli oko namaza. Znači, jedno je mesela namaza kao namaza, drugo je mesela ostavljanja svih ruknova. Jer oni koji kažu, ako ostavi namaz, ali recimo posti, onda ima šanse da je mu'min. Dok ashabi, prema onome što se prenosi od konsenzusa, kaže da je takav kafir makar posteo išao na hadž i dava zekijat. Međutim, kad je pitanje ostavljanja svih ruknova mimo šahadeta, onda čak i oni koji ne tekfire za ostavljanje namaza, kažu da je kafir. Kada ostavi sve ruknove. Pa imamo od selefa ako tekfiri, ako ostaviš bilo koje ruknove. Znači, ne ideš na hadž, neće da daješ zekijat, neće da postiš. A ovo drugo radiš, mislim, neće na hadž, a ovo drugo radiš, kafir. Ili neće da postiš, a ovo drugo radiš, kafir. Ili nećeš zekijat da daješ, a ovo drugo radiš, kafir. Imaš od selefa i ti koji kažu da su bilo koji rukan koji se zostavi, to je kufr. Većina njih ne kaže to, već kažu, mislim svi oni kažu, ako staviš sve ove ruknove tjelesne, onda izlaziš iz vjere. A ashabi, ono što se prenosi od konsenzusa ashaba jeste, znači prije tabiina, jeste da ako ostaviš namaz, makar radio sve ostalo, onda je to kufr. Sad, kod ehli suneta, pošto je djelo sastavni dio osnove imana, ne potpunosti, osnove imana, kad izostaviš sve ruknove, a da ne ulazimo sad oko namaza, dozvemo ovo što su i tabiini složni, tabiini, ostaviš sve ruknove, onda rušiš iman s aspekta što si izostavio jedan od temelja osnove imana, a to su djela. To je poznata mesela, džinsul amel. Džinsul amel znači da sama djela uopšteno izostaviš, da ih ne činiš. Ne misli se na djelo uklanjanje prepreke s puta, nego na djela po kojima se islam izdvaja od drugih vjera ili od svega ostalo. Što su djela koje su specifične za islam, odnosno konkretnije na islamske ruknove. Namaz, post, zekijat, hadž. Pa, ako izostaviš sva ta djela, znači i namaz, i zekijat, i post, i hadž, onda rušiš osnovu imana zato što si uzeo jedan od 3 temelja na kojima se gradi ili od kojih se stavlja ta osnova imana. A kod murđi'atu fuqaha, to jest kod nekih od njih, i kad ostaviš ove ruknove, ti si kafir, ne zbog toga što si izostavio jedan od elemenata, osnovnih elemenata ili stubova ili temelja od kojih je izgrađena osnova imana, već nepostojanje tih dijela, one pod njihovoj definiciji van te osnove, ali nužno proističe iz te osnove, pa nepostojanje tih dijela ukazuje da nema ni te osnove, jer ona nužno proističe, jer iz te osnove nužno proističe ta dijela. Pa ako ima osnove, ima dijela. Ako nema dijela, nema osnove. Tako da na kraju dolazimo do istog zaključka sa nekim od njih. Ali za detaljnije razglabanje te mesele i razrađivanje te mesele i navođenja razlika između definicije i posljedica između definicije murđi'atu fuqaha i definicije ahli sunnata kad je iman u pitanju, to je za sljedeću mustevu ili sljedeći stepen akide, a nije za ovaj. Ovdje je uopšteno bitno da znamo uopšteno šta je definicija ahli sunnata,
Šta je definicija ovih ostalih? Džehmija, Kerramija i Murđijatul fuqaha ili Murđija klasičnih. Pošto kad Selefi kore Murđije ne misle na Džehmije, nego misle na Murđijatul fuqaha. Zbog toga nisu teli se, čak i učenjaci Kufe nisu teli se pitaju sa Hamadom ibn Abi Sulejmanom, Abu Hanifinim šejhom, kada je ispolio govor da djela ne spadaju u iman po šerijatskoj definiciji. Što ne znači da nije tekfirio one koji ne čine djela, već jednostavno to je ispolio takvu definiciju, a onda iz nje proisteklo u sljedećim generacijama mnogo negativnih posljedica. Tako da nekada neko dođe sa nekom definicijom pogrešno, ali on ne radi po onome što iz nje proističe. Naprimjer, on takfirio one koji ostavljaju sva djela. Međutim, dođu generacije koje se pozovu na njegovu definiciju, pa onda rade po onome što nužno iz nje proističe. Pa onda kažu, možeš sve da ostaviš od djela, ti si dalje mu'min. Oni kažu da si ti obavezan da ih činiš, ali ako je ostaviš, ti si dalje mu'min. U tom smislu. Tako da su Selefi, oni njegovi savremenici od Selefa, prodrali i prozreli ono što će da pristekne iz tog njegovog govora, zbog toga su bili žestoki prema njemu. Iako on se nije pridržavao onoga što proističe iz te definicije. On se nije pridržavao onoga što proističe iz te definicije. Dok su kasnije generacije išle po tome i pridržavale se onoga što proističe iz te definicije, ne svi, ali neki. Pa su Selefi preventivno djelovali i bili su žestoki kada se neka novotarija tek pojavi, ne bili je zatrali. Dok od kasnije generacija to što se tek pojavilo nekad davno, sad je zlatno kod tih kasnije generacija. Jer su oni otišli mnogo dalje i radili po onome što proističe iz one prvobitne pogrešne definicije. I Ibn Abil Iz al-Hanafi je u komentaru Tahavije išao ka tome da je to jezička ili verbalna vrsta razilaženja, ne suštinska, jer i kod nas i kod njih onaj koji stavi sva djela je nevjernik, kod nas s aspekta jednog, kod njih s aspekta drugog. Međutim, kad odemo detaljnije, kad uzmemo u obzir ono što je došlo nakon Hamadi, nakon Ebu Hanife, stvari koje su proistekli iz tih definicija, onda uočit ćemo mnoge razlike, mnoge bitne razlike između ahli sunetske definicije i definicije Murđijatul fuqaha. I to nisu razlike tek tako došle, već su stvarno proistekle iz takve definicije. Stvarno i realno proistekle iz takve definicije, jer nekada novotarija počne kao mala, čisto verbalna, a na kraju se razvije i postane katastrofalna. Ima katastrofalne posljedice i to su imami Selefa prozreli i zbog toga su čak i u našim očima sitne stvari u prvo vrijeme reagovali žestoko, jer su vidjeli šta iz toga duže staze proističe. Što se nakon toga i desilo. Uglavnom, kod Murđijatul fuqaha ili Hanefija, definicija imana jeste ova unutrašnjost, znači vjerovanje srcem i govor jezikom, a djela ne spadaju u definiciju imana, već spadaju u plodove, u nužne plodove imana. I onda su neki od njih poslije rekli da onaj koji ne čini djela, on je mu'min, a neki od njih su rekli da ne čini djela, ukazuje da ne postoji ni osnova ona. Da je ona osnova ili ne postoji ili je jalova totalno. To jest bezvrijedno. Tako da čak su oni podijelili posto na nekoliko frakcija. Ibn Abil Iz ide ka tome da to svede na jezičko razlaženje, pogotovo kad je u pitanju Tahavi, da on nije cilja ovo, nego cilja ono i da su suštinski ne suprotstavlja ahlu sunnetu. Uglavnom, naše da se pridržavamo definicija na kojima su složni ashabi i tabiini i koji su suprotstavili Hamadu i Ebu Hanifi i koji su suprotstavili onome na čemu su bili neki učenjaci od njihovih učenika iz tih generacija tabiini, s tim da su od Ebu Hanife prenosi neke predaje koje išarete da je umro na definiciji ahli sunneta. Allah najbolje zna. Onda kaže Roda al-Murđi'a,
Prvo govorimo odgovor ovim Haridžima i Mu'tezilama. Kada Allah subhanahu u mnogim ajetima, između ostalog, ovdje, ja ejuhalladina amanu kutiba alejkumul qisasu fil qatla, ovi koji vjerujete, u mu'mini. Propisana vam je odmazda za ubijstvo. Al-hurru bil-hurri, wal-abdu bil-abdi, wal-unsa bil-unsa, znači ubija se onaj koji ubije. فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ. A onaj kome njegov brat, to je brat po vjeri, oprosti, to znači da ubica je brat po vjeri onome koji je rođak, znači oni što spadaju u skupinu koja može da oprosti, to jest da oprosti u smislu da ne traži odmazdu, što znači da Allah potvrdio iman onome koje je ubio. Onome koje je ubio. Što znači da onaj koji ubije nije kafir. Ima drugi ajet, pošto ovdje nije naveden, suri Huđurat. وَإِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ. Ako se dvije skupine vjernika sukobe, ratuju, pomirite ih. Znači, jedan od njih 100% je zulumčarska ovdje. Jedna od njih može biti zulumčarska. Dobro, ne možemo reći 100%, u smislu može imati neki te'wil koji je nekad skida grije sa njim. Ali, nakon toga kaže, on ih naziva mu'minima svo vrijeme. Ako to kaže, فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى. Ako jedni ipak učine nepravdu ovoj drugoj, znači neće da se pomiri i bude nepravedna i nepravdu učini ovoj drugoj, فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي, borite se, ratujte protiv ove koja čini nepravdu ovoj drugoj, dok se ne vrati Allahovoj naredbi, odnosno zakonu. I svo vrijeme govori o mu'minima. Tako da je nazvao mu'minima i one koji nepravdu čine, i to nepravda koja rezultira ratom, i one koji imaju nepravdu činjeni. Znači nije protiv vjeru ni jednu ni drugu stranu. Haridžije su pozivali na ajete poput onoga ajeta koji kaže da onaj koji ubije ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Onaj koji ubije vjernika namjerno, znači namjerno počini ubijstvo, njegova će kazna biti vječni džehennem i Allah se na njega rasrdio i prokleo. Tako da imaju te dvosmislene i ne ignorišu ili na silu tumače one direktno. Uopšte osobina novotara je da izbegne one jednosmislene ajeti hadise i kategoričke istine i on ufati se za neke dvosmislene, pa to dvosmisleno protumače na svoj način, a onda to svoje tumačenje, te dvosmislene izjave, to jest ajeti ili hadisa, učini mjerilom kojim na silu tumači one jednosmislene. To je inače osobina svih novotara, koji neće direktno da negiraju Kur'an i Sunet, nego se vraćaju vanjski na Kur'an i Sunet. Pa uzmu neke postulate u koje unaprijed vjeruju i uzmu dvosmislene ajete ili hadise kao potporu za to i proglase ih jednosmislene. One su realno dvosmislene, znači realno dvosmislene. I na što ukazuju i govori ashaba i tako dalje. Vrlo česti konsenzus ashaba ili hadisi. I onda to svoje tumačenje dvosmisleni ajeta i hadisa uzdignu na toliki stepen da kroz njega, kao kroz novčare, gledaju na jednosmislene, kategoričke ajete i hadise i na silu ih tumače onako kako se tumačiti ne mogu, kako se ne mogu nikako uklopiti u sve ostale ajete i hadise i govor selefa. Onda budu prinuđeni ili da negiraju govor selefa, ili da prave od selefa ludaki, budali, glupe ljude, ili da negiraju hadise i tako dalje. A sve je bilo problem u prvobitnom polazištu.
jer su unaprijed postavljeno ubeđenje, nazor, gurnuli u ajeti hadise i tumačili sve ostalo u skladu sa tim. Zato Allah kaže u Kur'anu, kako baš u suri Al Imran, والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات. أم الكتاب osnova i većina Kur'ana su muhkemat, ajat muhkemat, jasno nedvosmisleni kategorički ajati. Oni su temelj. وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. A oni u čijima srce krivina, bolest, krivina, skretanje, naopako je nešto. Oni slijede one mutešabi ajete koji su više smisleni, a ostavljaju ove kategoričke, jednosmislene, želeći fitnu, izazivajući fitnu i tumačenje naopako. Tako da je to osobina svinovata. Do dana današnjeg. Dođe ti sa ajatom, kaže Allah, kaže u Kur'anu, da njih ima i vjernika za ahlul kitab. A zanemari لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Znači direktni ajete koji tekfire ahlul kitabije zanemari, kažu Allah kaže da njih ima vjernika. A sve dosmisleno, znači možda odnosi na one koji su bili prije objave poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili one koji su primili islam, što se inače i odnosi. I onda one što su jednosmisleni ajeti, kad kefaru lezine qalu inna Allah huwa al-Masih ibn Maryam, ta'wil na nemoguće načine. Sve shodno tome što je u nekom vremenu moderno. Nasallallahu salamatu wa afiju. Uglavnom, odgovor murđija između ostalog nakon hridžija jeste i Allahov govor وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ. Kada su ashabi klanjali prema Bejtul Maqdisu i umrli na tome neki, Allah je objavio da se okrenu prema Kaabi. A sad, neki su se pitali od ashaba šta je s onima što su klanjali prema Bejtul Maqdisu? Je li to primljeno? Allah objavio وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ. Allah neće zanemariti, poništiti vaš iman. Pa je namaz po tefsiru ashaba nazvao imanom. A kada se nešto nazove imanom, to ukazuje da je to nešto od toga čime je nazvan. I to ne samo da je od toga čime je nazvan, nego od temeljnih stvari toga čime je nazvan. Kada dio nazoveš imenom cjeline, čiji je to dio, ili cjelinu nazoveš imenom njenoga dijela, to ukazuje na bitnost, prvo da je to nešto dio tog nečega, a drugo na bitnost toga nečega. Kad kažeš ovdje imamo toliko i toliko grla, ili u ovoj porodici ima toliko i toliko glava, misliš na osobe, ali si osobe nazvao dijelom te osobe, zbog prvo toga što je to, znači prvenstveno ukazuje to nešto dio toga nečega, a drugo ukazuje da je to nešto od temeljnih dijelova tog nečega. Pa ovdje dio naziva cjelinom. Namaz naziva cjelinom, a to je iman. Pa to ukazuje ne samo da je namaz od imana, već od temeljnih stvari imana. Čak ovaj ajet mnogi koriste učenjaci za tekfir onoga koji ne klanja. Jer kažu ovdje Allah namaz nazvao imanom, što ukazuje da je on rukn, da je od temeljnih dijelova imana, bez kojeg nema tog imana. Isto kao što kad kažemo u jeziku toliko i toliko glava imamo u porodici, odnosno u arapskom jeziku to koristi se kada to nešto je od temeljnih stvari te cjeline, bez koje ta cjelina ne postoji. A tako, bez glave čovjek
nema ni osobe, znači ne postoji osoba. Tako, u arapskom jeziku namaz, ako se nazove cijelinom, a to je iman, onda to ne samo dokaz da je namaz dio imana, već da je namaz od temelja imana, bez kojeg nema imana. Pa ovaj ajet se ne koristi samo za dokazivanje da su djela dio imana, već i da onaj koji stavi namaz činio kufr. Zatim kaže, ana nabija sallallahu alaihi wa sallam nefa al-iman al-mutlaqa an murtakibi al-kabair al-amaliyya. Faqal. Hadisi koji negiraju obavezni iman zbog dijela. Pa kažu, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wa la yantahibu nahbatan ذات شرف يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حين ينتهبها وهو mu'min, muttafaqun alayh. Znači čovjek ne čini blud, a da je mu'min, niti krade da je mu'min, niti pije alkohol da je mu'min, niti otima da je mu'min, što je dokaz da se negira iman zbog dijela tijela, a ovdje se negira obavezni dio imana. Dok ukoliko dijela tijela ne bi bila sastavni dio imana, ne bi se tako izrazilo u arapskom jeziku iz vremena poslanstva. S tim da može doći da kaže on nije mu'min zato što činjenje toga ukazuje na nepostojanje unutrašnjeg imana, te već tevil i odstupanje od primarnog značenja teksta, od kojeg se ne odstupa ukoliko sam tekst to ne iziskuje i ukoliko nema drugi dokaz koji to nužno iziskuje. O čemu smo govorili u predmetu o metodologiji razumijevanja akide i bitnosti tog pravila vezano za primarno i sekundarno značenje. S tim da je ovaj prvi dokaz još direktniji. Oma kjana Allahu li udija imaniku. Ima svoju dubinu. Isto kao kad kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam al-hađu arafa. Pa je stajanje na Arefatu nazvao hađom, ciljajući na njegovu bitnost i ruknijet, to je da bez Arefata nema hađa. Tako, as-salatu iman, to jest as-salatu iman znači da bez salata, da bez namaza nema imana, pa ne samo da mu je sastavni dio imana, već od temeljnih dijela imana. To bilo to što se tiče mesele imana i njenih glavnih mesel, to jest teme imana i njenih glavnih mesela. Nadam se da nije bilo puno teško. Neke stvari su od nafile, u smislu spomenuli smo ih radi detalja, a neke stvari su ključne. Znači ovako ukratko i uopšteno da se shvate ove stvari, pogotovo definicija ahli sunneta, to je bitno na ovom stepenu. A što se tiče ovih sekti, vamo namo, to je to ko hoće da zapamti, nekad zapamti, a to je bitno za neke druge stepene. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.